I poslanik je sasvim dobio ljudima koji su obrijali svoje glave tri puta, a onima koji su skratili kose jedan put. Pa je brijanje glave na hađu i na umri puno vrijednije od kraćenja kose. I došlo je u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama od Ibn Omara da je poslanik sasvim dobio. Allah se smilovao onima koji su obrijali svoje glave. I onima koji skratili. Allah se smilovao onima koji su obrijali. I oni koji skratili. Allah se smilovao onima koji su obrijali. I onima koji skratili. Allah kaže onima koji skratili. Pa je tri puta dovio, znači... Jel, međutim, čovjek ponekad u obredima, zbog radnog mjesta na kome se nalazi, jel tako, zbog situacije u kojoj se čovjek nalazi, neće da obrije glavu, nije problematično. Nije učinio nikakav prestup. On je uradio što ostavio, izbjegao je, nije sebi priuštio nagradu koju je mogao dobiti. Uprotiv, što tiče obreda, ispravno se. Ne možemo niko prigovoriti. Nema pravo niko da mu prigovori, jer dok su ovi ashabi govorili ovdje, Allahu poslanici, onima koji su skratili, je li bilo među njima oni koji su skratili samo? Je li bilo ili nije bilo? Po definitivu, razumije se tako, zbog čega bi dovela Allahu poslanici, kada nema među nama oni koji su skratili. To, oni su van tog značenja. Pa je čovjeku bolje da obrije, naravno, bolje mu je da obrije ako ne obavlja, ako obavlja samo hađ, je li tako? Ako obavlja temetu, onda je prvi put bolje da skrati, tako da bi na barem imao što brijati. Na umri skrati, posle umre, pa onda na hađu obrije. Tako je bolje. Kada bi obrijao i na umri na hađu, ne bi smetao. Kada bi skratio i na umri na hađu, nito ne bi smetao. Ali eto, zbog dove poslanika, sam se preče da se obrije.